Mladi futbaleri futbalskog kluba PAS iz grčkog grada Janjina boravili su danas u Golubincima gdje su sa domaćim futbalerima odigrali prijateljsku utakmicu. Oni su došli povodom organizacije dve velike legende tog kluba koji su inače iz Beograda. Jedan od njih je Milojević, trener Čukaričkog trenutno, drugi je Zdenko Muf koji je ovdje sa nama. Oni su im organizovali dolazak na 4 dana da odigraju utakmice. I pošto ja igram tamo isto, oni su me zvali da organizujemo jednu utakmicu ovdje u našem kraju, u Golubincima. Oko 100 gostiju iz ovog grčkog grada stiglo je u Srbiju u četvrtak. Ovo im je 3. utakmica do sada. Golubinci im se mnogo sviđaju, u nedelju se vraćaju nazad, a ova posjeta učvrstila je novo prijateljstvo koje će u buduće rezultirati odlaskom naših fudbalera u Grčku. Složili su se i domaćini i gosti.